Premijer Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas u Smederevu svečanom otvaranju nove proizvodne hale finske PKC grupe koja proizvodi kablovske sisteme za automobile. Planirano je da fabrika u kojoj sada radi 890 radnika zaposli najmanje 1500 radnika do kraja sljedeće godine. Mislim da će ovde biti i do 2000 zaposlenih, izjavio je Vučić i čestitao radnicima na pokazanoj radnoj etici i marljivosti koju su predočili vlasnici fabrike. Na ovakvom primjeru i na ovakav način i Srbija ekonomski napreduje i pruža šansu deci koja ostaju u zemlji, rekao je Vučić. Otvaranje novog proizvodnog pogona PKC prisustvovali su ministar privrede Željko Sertić, ambasador Finske Pertti Ikonen, gradonačelnica Smedereva Jasna Avramović i rukovodstvo kompanije PKC.